Mi je znat odakle njemu 1.000.000 eura. Marko. Marko. Šta je? Jesi rekla da šutim? Evo, ja šutim. Sad si ko dijete. Nisam ko dijete. Odakle mu 1.000.000 eura? Čovjek cijeli život štedio, radio, slagao kunu, po kunu bio štedljiv, a ne ko ti. Šta ko ja? Da si skrenula tamo, nisam rekao da treba skrenuti. Sad već bili u selu. Ali ne. Hoće gospođa trošiti gume, benzin. Šta je? Izlazi van. Opet? Izlazi van! Izaću. Izlazi van kad ti kažem. Aj ti onda sama. Milice! Milice! Ani, ej! Ti nisi normalno. Majke mi moje. Ne spominji mi majku. Dobro. Slušaj, zucneš li još jednu riječ do sela, ići ćeš pješice oca mi moga. Ne spominji mi oca.